I u nastavku jutarnjeg programa govorimo o večerašnjem okupljanju na međuentitetskoj liniji između Republike Srpske i Federacije BiH i zabrani skupa u Sarajevu. Gosti jutarnjeg programa su politikolog Vojislav Savić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Dobro jutro i vama, gospodine Romiću, savjetnik predsjednika Republike Srpske Marko Romić. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Uvijek je zadovoljstvo s vama razgovarati. Hvala. Gospodine Saviću, pitaću prvo vas. Je li ovaj mirni protest i blokada saobraćaja koja je najavljena na četiri tačke na međuentitetskim linijama adekvatan odgovor nakon zabrane okupljanja u Sarajevu? Pa svakako da jeste. Mislim, uvijek stvari treba da se posmatraju u kontekstu. Često mediji, naročito regionalni, kada se desi ovako nešto, obično se uzme samo taj posljednji čin. Pa i tako i ovi protest se mogu uzeti kao neka vrsta provokacije ako se posmatraju kao izolovan čin, a ne da se posmatraju kao dio procesa gdje ste vi imali prvo najavljene proteste ispred suda i tužilaštva, opet kao odgovor na jedan isključivo politički proces, a tek u drugom redu pravni proces, a to se tiče se optužnice protiv zvaničnika Republike Srpske, gospodina Lukića i gospodina Dodika. Dakle, u tom nizu događaja ovo je jedan sasvim razuman i logičan odgovor da vi pokažete jedno građansko opredjeljenje da prosto morate da štitite svoja prava i svoje interese. Sa druge strane, od sam početak tog procesa, dakle sama optužnica ne tiče se uopšte prava i pravde, jer Bosna i Hercegovina je stvarno jedna ogromna pravna praznina u kojoj je prosto neophodno da samo budete u svakom trenutku spremni da odreagujete na sve što se dešava, jer pravo i pravda neće biti zadovoljene. Prosto ne postoji ni minimum povjerenja u pravosuđe Bosne i Hercegovine i to su pokazali do sada milion puta i kada su u pitanju ratni zločini i kada je u pitanju i drugi politički procesi u ovoj zemlji. Dakle, imamo konstantno gdje se amnestiraju političari i rukovodstvo koji dolaze iz Sarajeva za sve što god radili, a sa druge strane iz Republike Srpske svaki skoro politički akt koji se tiče interesa i zaštite interesa Republike Srpske gleda se kao napad na državu, iako, ironično ponavljam, većina tih stvari se tiče upravo zaštite Dejtonskog mirovnog sporazuma i onog ustavnog poretka koji je dogovoren i kao takav i unutar kojeg Bosna i Hercegovina jedino može da opstane, a možemo se kasnije dotaći i ove presude suda u Strasburu, koja također je vrlo simptomatična za politički sistem Bosne i Hercegovine i generalno kako se ona reflektuje na naše društvo. Gospodine Romiću, šta se večeras može zapravo postići na ovim protestima na međuentitetskoj liniji, osim da se ukaže podrška gospodinu Dodiku i gospodinu Lukiću i da se ukaže na neadekvatan rad tužilaštva BiH? Svi imaju pravo na ljudska prava, osim Srba u Bosni i Hercegovini. Svi imaju pravo da se okupljaju, da izražavaju svoje drugačije mišljenje, da se okupljaju povodom nekih bilo političkih, bilo sudskih procesa, osim Srba. I to je već postalo simptomatično u Bosni i Hercegovini. I nevjerovatno je da mi ovdje uopšte i razgovaramo ovih dana u Bosni i Hercegovini o tome da li određena grupa ljudi ima pravo da se okupi i da izrazi svoje stavove. Ukoliko ti stavovi nisu ekstremno uvredljivi, ekstremno opasni, govorimo o ugrožavanju javne bezbjednosti, takvim ljudima treba dopustiti da se okupi, bez obzira o čemu mi ovdje govorili. E sad, s druge strane, kad govorimo o konkretnom skupu i konkretnom događaju, riječ je o građanima koji žele da iskažu svoje nepovjerenje u rad pravosudnih organa koji ne rade po pravu. Riječ je o jednoj apsurdnoj situaciji koju je veliki filozof Radbruch nazvao zakonsko nepravo. Vi imate potpunu uzurpaciju ovlaštenja i iz takve uzurpirane vlasti pravosudne ne mogu da izađu pravni akti, već izlaze pravno nepostojeći akti. Ta optužnica ne može da postoji. Bilo koja optužnica da bi bila postojeća, da bi bila, kako mi kažemo, zakonski potvrđena, ona mora da ima dva osnovna elementa. To zna svaki student na pravnom fakultetu. Krivično djelo i krivična odgovornost. Ovdje nema krivičnog djela. Gospodine Saviću, koliko je važno da večeras se prođe mirno, dostojanstveno, da to zaista bude mirno okupljanje, u što ne sumnjam da će biti? Apsolutno nema razloga da ne bude mirno i dostojanstveno. Prije svega, to su građani koji nisu radikalizovani, to su ljudi koji mogu ili imaju ili nemaju, nije ni bitno, političke sklonosti prema jednoj ili drugoj strukturi. Apsolutno i relevantnost prema toga, mislim da će se proći savršeno mirno. S druge strane, kada je u pitanju otkazivanja skupa, ajde da se vratimo i na to. Dakle, apsolutno sam siguran da je MUP kantona Sarajevo sposoban da organizuje taj skup ako želi. Siguran sam, znači kanton Sarajevo ima i dobar budžet i dovoljan broj policajaca i organizovalo su i mnogo veće
značajnije skupove, a da ne mogu organizovati ovaj skup. Dakle, stvar je tu isključivo političke volje. Ja mislim, meni je to primarno, sam politikolog, pa mi je to mi je uvijek u očima. Dakle, stvar je političke volje, da li nešto hoće da se organizuje ili neće. Sa druge strane, poruke, kao što je već rekao kolega Romić, dakle, uopšte nisu bile problematične u smislu sadržaja. To je podrška politička protiv jednog političkog procesa, protiv jednog suda, odnosno jednog tužilaštva i organa koji konstantno izlaze iznad svojih ovlaštenja i sude i odlučuje o stvarima o kojima ne mogu da odlučuju, za koja im nije data nadležnost. Dakle, oni se maltene stavljaju u poziciju zakonodavne vlasti i dolazi do potpunog miješanja tri grane vlasti, što je osnovni postulat funkcionisanja svake normalne države na svijetu. Dakle, podjela izvršna, sudska i zakonodavna vlast. Ustavni sud BiH, na primjer, konstantno odlučuje o stvarima koji nisu njihova nadležnost. A tako i svi drugi organi na nivou BiH, naročito to pravosuđe. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, volja MUP-a kantona Sarajevo, dakle, isključivo politička. I treća stvar, ako već i dođe do nereda, apsolutno sam uvjeren da to ne bi bili neredi koji bi bili indukovani običnim građanima koji bi tu došli, nego bili organizovani od strane političkih struktura u Sarajevu. I jedino oni mogu da organizuju jednu grupu koja bi došla pa bi napravila tu određene ekscese, jer sam potpuno uvjeren da i normalni ljudi, građani koji žive u Sarajevu, apsolutno ne bi imali nikakvu potrebu da se miješaju, da dođu neki ljudi. Svaki dan neko protestuje u Sarajevu. Protestovali su neki dan, iskupilo se njih 50 protiv, došli su ispred OHR-a pa su tražili da dođe drugi gazda, da zamijene visokog predstavnika. Dakle, nije problem što postoji visoki predstavnik, nego što postoji ovaj. Odnosno ne postoji. Odnosno ne postoji. Dakle, sva poenta u tome, konstantno neki protesti mogu da se organizuju, međutim, kad treba da dođe par stotina Srba i da organizuje neki protest u Sarajevu, izvinjavam se, onda to niko ne može da garantuje bezbjednost Srbima, što je opet poruka kakva je sredina Sarajeva i šta se sve tamo dešava. A šta bi se desilo, hipotetički, da MUP Republike Srpske zabrani, na primjer, jedan vrlo kontroverzan, istorijski neutemeljen događaj, a to je dan bijelih traka u Prijedoru, koji ne postoji ni jedan istorijski dokaz da se desio. I svaki put MUP Republike Srpske organizuje mirno i da ne bude nikakvih problema, odu, šetaju, pokažu to što imaju i ćao zdravo. Dakle, apsolutno jedna licemjerna pozicija. Evo sad otvara Pandorinu kutiju. Šta ćemo iduće godine kad bude dan bijelih traka ako MUP Republike Srpske kaže da ne može da organizuje? Zamislite kako će reakcija biti Sarajeva i iz ambasada i svih tih sredina koje su dežurni, jeli, osuđivači svega što se dešava ovdje. Dakle, samo je bitno da konstantno pričam o ovome. Ja sam svjestan da mi ne živimo bajku i svjestan sam da apsolutno ne postoji ni pravo ni pravda u tom slučaju. Ali je bitno da se konstantno osvješćujemo procese koji se ovdje dešavaju i da smo svjesni gdje živimo, ko su nam, jeli, politički partneri i saradnici i na kraju krajeva i protivnici u nekoj političkoj borbi, naravno, ne u fizičkoj. Gospodine Romiću, kako vi vidite ovu zabranu okupljanja u Sarajevu? A mi smo čuli juče poruke ministra federalnog ministarstva unutrašnjih poslova, gospodina Isaka, koji je rekao da nema okupljanja ni na međuentitetskoj liniji, da će rastirati ljudi koji dođu, a ako treba, da će prizvati i međunarodne snage da mu pomognu u tome. Bespredmetno je govoriti o čovjeku koji očigledno ne poznaje svoj resor. Riječ je vjerovatno o osobi koja se slučajno zatekla, a to je moguće u Bosni i Hercegovini, na svojoj funkciji i vjerovatno još uvijek nije stigao da prouči šta on to može da odlučuje, a šta ne može. Pa ćemo mu ostaviti malo vremena da se upozna sa svojim resorima i onda da revidira ili demantuje svoje izjave. Međutim, vidite, oni sebe malo precjenjuju. Sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Prije svega riječ je o organima koji nisu bili ni predviđeni Dejtonskim paketom. Riječ je o organima koji nisu nastali kako nastaje ni jedan sud i tužilaštvo u svijetu. Dakle, riječ je o nametnutim organima od strane visokog predstavnika, opet uzurpacijom vlasti jer nema zakonodavna ovlaštenja 2003. 4. i 5. godine. I vrlo važno, oni misle da bi neko došao ispred njihovih prostorija i zgrada i napravio problem. Mislim da u svom radu, koji je duboko koruptivan, kontroverzan i više puta u javnom prostoru se pričalo o njihovim aferama, da bi oni sad smatrali da je jedna grupa mirnih građana koji na jedan dostojanstven način, kako kaže Vojislav, žele da iskažu svoje mišljenje da bi oni napravili bilo kakav problem ispred suda i tužilaštva. Moj stav je da je potrebno sagledati realnu situaciju, ne precjenjivati sebe, a opet ne politizovati policijski posao koji u ovom slučaju itekako ispolitizovan. Riječ je o skupu koji u sarajevskim konturama, a mi znamo da u Sarajevu vrlo često imaju neka okupljanja, protesti itd. Riječ je o okupljanju manjeg
karaktera. Dakle, ne spada u onaj sloj skupova koji su se dešavali u Sarajevu, gdje je kantonalna policija ne da nije zauzmala ovakve stavove, nego a priori je bila spremna da djeluje i da obezbijedi građane i da sve protekne u najpogodnijem redu. Tako da riječ je zaista o politici, ne o pravu i sa strane suda i tužilaštva o jednoj ne neopravdanoj brizi, oni znaju da tu nema mjesta za brigu, već o jednoj potpuno izmišljenoj situaciji. Pošto je riječ o politici, šta očekujete od suda BiH kada je riječ o optužnici? Ovo je sad dopunjeno. Tako je. Pričali smo mi o cijelom tom procesu ovdje kod vas. Ne očekujem više ništa. Ako je ovakva optužnica i dopunjena, kakva jeste, onda mislim da sud Bosne i Hercegovine će samo biti jedna kap koja je prelila čašu u ovom nepravu koje se prema Republici Srpskoj i njenim institucijama pokazuje, ali vrlo jasno i spremno ćemo ući u pravnu bitku koju u svim, vjerujte, uporednim sistemima oni ne mogu da dobiju. Gospodine Saviću, šta nam govori to da je optužnica imala manjkavosti u smislu da nismo znali ni koje krivično djelo se stavlja na teret gospodinu Dodiku i gospodinu Lukiću i koliki je test za sud Bosne i Hercegovine zahtjev za izuzeće sudije Jasmine Ćosić-Dedović i zbog njene nepristrasnosti i zbog toga što je nekada bila u kancelariji OHR-a? Odnosno pristrasnosti. Pristrasnost, tačno. Da, naravno, imaju tu dva faktora. Prva, ako je to tako sklepano, ajde da kažem narodnim jezikom preko noći, očigledno je da je to bila jedna vrsta političke inicijative da se to uradi, pa da se na osnovu toga pokrene i ova medijska kampanja i sve ono što ide u paketu tih sinhronizovanih akcija, kako to obično biva, s jedne strane. S druge strane, ja moram da izrazim i na ličnom, prosto znam iz svog neposrednog okruženja i iskustva koliko je nekompetentnih ljudi generalno zaposleno u pravosuđu Bosne i Hercegovine, naročito na nivou zajedničkih organa, jer to su uglavnom ljudi koji su završavali fakultete u vrlo sumnjivim uslovima, po nekim trafikama za vrlo kratko i nelogično vrijeme, koji nisu prošli neke, gdje to znanje nije prošlo kroz njih, nije ih oplemenilo, i onda su stranci u toj nagloj reformi pravosuđa, to će vam reći svi iskusni pravnici i pogotovo i advokati, u toj nagloj reformi pravosuđa su prosto sklonili sve ljude koji su znali kako, koliko toliko funkcioniše pravosuđe i država, i doveli su ljude koji su spremni za velike plate, velike privilegije da rade bilo šta, da prodaju bilo koji interes, koji nemaju ni zrno ličnog integriteta, i u takvim okolnostima vi ne možete da očekujete da bilo kakvo slovo pravde bude ispoštovano, nego samo da bude ispoštovano ono što je nečija volja u tom trenutku, a ta volja je egzekutivna, odnosno volja tih ljudi koji su doveli sve te nekompetentne i tužioce i sudije, kojih ima stvarno ogroman broj i u sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine konkretno. Da li onda postoji opravdana sumnja da je sve ovo što se sada dešava zapravo od ranije pripremljeno, stavljeno u ladice i da imamo ishod? To nije opravdana sumnja, to je činjenica ko što jutro svanulo sunce. Mislim, to su stvari toliko očigledne da samo izađete napolje, pogledate, vidite da si ja, i to ne treba uopšte ni dokazivati, to je aksiom. To se vidi. Mislim, ne treba to meni, kaže Marko, apsurdno je uopšte polemisati o tome. Da je to proces koji je dirigovan. Dakle, ni u jednom univerzumu ne možemo zamisliti da ovo neki nepristrasan tužilac sustava ujutro probudio se, vidio, otvorio predmet, počeo istragu na svoju ruku i zamislio da ispoštuje, da radi zapravo svoj posao. Dakle, to je daleko, pa mislim da je to u pitanju. Ima tu baš puno slučajeva koje bi mnogo ranije došli na red prije nego ovo. Ako smijem da dodam, nevjerovatan je stručni avanturizam potreban da se upustite u ovakav jedan krivični postupak. I to morate imati avanturistu tužioca i avanturistu sudiju za prethodno saslušanje koji će da ovaj cijeli postupak započnu. Vjerujte, to dugo nije viđeno čak ni u ovakvoj Bosni i Hercegovini. Još jedna stvar ima koju bih volio da dodam. Postavlja sad jedno drugo pitanje. Ajde da zanemarimo sve ovo. Da čak i prođe taj neki proces do kraja, da sudija donese neku odluku. Šta ćemo kada dođe do izvršenja, do egzekucije volje tog suda? Koji je to represivni aparat pomoću kojeg će oni da izvrše te svoje presude? Dakle, nemogućnošću izvršavanja tih presuda, sud automatski urušava sam sebe. Ja mislim, na nekom logičkom nizu cijelog ovog procesa, ovo je urušavanje institucija, odnosno ono što i treba da se desi Bosne i Hercegovine, zato što one ne mogu da sprovedu svoju volju autonomno. Njima treba asistencija sa strane, dakle, jer oni nemaju, ponavljam, nemaju ni jednu policiju, nemate nadležnost koja sad može da dođe i ide kontra volje entitetskih institucija koje imaju veća ovlaštenja na tom polju. Dakle, govorimo o jednoj vrlo, vrlo opasnoj stvari. To su ljudi vrlo skromne pameti, očigledno, koji ne vide šta može da bude posljedica ovoga.
Dakle, nemaju mogućnost da izvrše čak ni tu izmišljenu bajkovitu volju koju bi oni voljeli da vide u cijelom ovom procesu. I o tome treba razmišljati. Dakle, to su ljudi koji su apsolutno nesvjesni koliko je vođenje države i njihov posao, koliko je to jedan ozbiljan posao, koliko se oni s tim, uslovno da kažem, zezaju i prave od toga jednu kompletnu budalaštinu, da je to negledljivo i svaki dan zagađaju ovim ljudima sve više cijeli ovaj prostor koji se zove Bosna i Hercegovina. Upotrebit ću riječ koju ste malo prije vi upotrebili, egzekucija. Šta će biti sa egzekucijom presude Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu u slučaju Slavena Kovačevića? Za Republiku Srpsku ona je neprihvatljiva. Pa također, jedan vrlo karikaturalan proces sam po sebi. Međutim, ja bih to više shvatio i taj Evropski sud, generalno do sada on imao i brojne presude koje ne poštuju ni druge evropske zemlje, ako nisu u skladu sa njihovim interesima. Jer ponavljam, postavlja se pitanje, Marko o tome naravno može više da kaže, kako je moguće derivirati nadležnost Evropskog suda u Strasburu kada imamo države koje su nosioci suvereniteta, iz čega crpi suverenitet taj sud, koji njemu daje pravo da odlučuje o stvarima koje se tiču unutrašnjeg uređenja Bosne i Hercegovine. A sad se vraćam opet na logički na početak. Bosna i Hercegovina sa svojom viševjekovnom istorijom, gdje se prepliću 4 vjere, 3 naroda, 3 nacije, koja je imala toliko kompleksne istorijske događaje, gdje se isprepliću istok i zapad već vjekovima, gdje imate mnoge nerješive dileme, i na kraju smo dobili ovo što smo dobili, nakon silnih ratova, istorijskih uređenja, dobili smo taj Dejtonski mirovni sporazum, dobili smo neki okvir unutar kojeg Srbi imaju autonomiju, unutar kojeg svi su dobili ponešto, niko sve. I sad dođe 7 nekih čata, sjednu i napišu neku presudu i kažu, morate to sve preurediti zato što to nije u skladu sa konvencijama koje smo mi donijeli. Pa to je suludo, apsurdno i besmisleno kad se svede opet na neki razuman nivo. Sa druge strane, odluka će svakako poslužiti isključivo Sarajevu za provođenje unitarističkih politika, kao što i odluka Sejdić-Finci trebala da posluži isto. Mi smo imali odluku tu o Sejdić-Finci, imali smo prijedlog iz Republike Srpske koji je bio u skladu sa presudom vezano za Sejdić-Finci, međutim u Sarajevu nije bio prihvatljiv jer nije napravio jednu teritorijalnu jedinicu, izbornu jedinicu, što je njima bio osnovni cilj kada je u pitanju predsjedništvo BiH, a onda bi dobili u Republici Srpskoj nekog novog komšića, izabrali bi nekog Bursaća ili Puhala ili tako neku karikaturu da bude srpski predstavnik koji ne oslikava ni 1 ni 2% stavova, ni 0,5% stavova srpskog stanovništva. Dakle, tako i sa ovom presudom, ne vjerujem da će ona biti sprovedena, ne postoji mogućnost da dođe do nekog dogovora i mislim da će to ostati samo mrtvo slovo na papiru kao i brojne stvari do sada. Neću vas pitati za presudu Evropskog suda za ljudska prava, ali ću vas pitati... Mogli bi svašta reći. Nemamo još puno vremena, moram kratko samo da se osvrnete i na prijavu juče iz Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, prijava koju je predsjednik Dodik podnio protiv Kristijana Šmita prosljeđena u kantonalno tužilaštvo, kako su federalni mediji prednijeli, to je onda prosljeđeno dalje u tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Kakva su očekivanja od toga i šta će biti sa tužbom protiv Šmita pred njemačkim pravosuđem? Pretpostavio sam da ćete me to pitati i mislim da je Okružno javno tužilaštvo u Banja Luci postupilo na pravi način s obzirom da mi pretpostavljamo, dakle reći ćemo da je mjesto boravišta Kristijana Šmita u Sarajevu i s obzirom na teritorijalnu nadležnost kantonalno tužilaštvo bi trebalo da postupa. Međutim, kao što ste rekli, oni su predmet uputili tužilaštvu u Bosni i Hercegovine i to je jedan paralelni postupak, dakle u Bosni i Hercegovini, a drugi postupak je u Njemačkoj. U Njemačkoj se on vodi zbog pasivne legitimacije ovog lica. Dakle, mi tužimo Kristijana Šmita zato što je počinio krivično djelo na teritoriji Bosne i Hercegovine, ali pošto je njemački državljanin, mi njega tužimo i u državi njegovog državljanstva. Dok s druge strane, ovdje ga tužimo zato što je to krivično djelo počinio na našoj teritoriji. Onaj klasični teritorijalni princip. Ono što ja mislim, opet kad govorimo o pravosuđu na nivou Bosne i Hercegovine, da će se oni oglasiti nenadležnim ili da će se pozvati moguće, dakle ja sad samo dajem pravilne varijante, da će reći da ne postoji tako krivično djelo ili čak da će reći da im postoji krivična odgovornost zbog nekog imuniteta koji bi on mogao da ima, ne može da ga ima zato što nije diplomatski predstavnik Ujedinjenih nacija ni neke druge zemlje, bar da mi zvanično znamo. A s druge strane, mnogo veće poverenje imamo u njemačko pravosuđe koja je ipak zemlja ozbiljne pravne tradicije i u kojoj smatram da ovakve pojave, ovakvi samozvanci kao što je Kristijan Šmit ne mogu da prođu. Jer na kraju oni ne predstavljaju Saveznu Republiku Njemačku, nego su došli ovdje u nekom drugom kapacitetu, a za koji nemaju pravni osnov, o čemu smo pričali. Hvala vam, gospodine Romiću, na ovom gostovanju. Hvala i vama, gospodine Saviću. Hvala vam što ste nas zvali.